Pa četvrti put za redom Srbija Opena, prvi put Evropski kup. Uspeli smo da posle 3 godine dobre organizacije sa velikim brojem učesnika, velikim brojem zemalja u standardu Evropske judo federacije da dobijemo da je to od ove godine Evropski kup, što mnogo znači pre svega jer čim je Evropski kup, dobijaju se bodovi koji su za Evropsku rang listu, a Evropska rang lista je izuzetno bitna za žrebanje za oficijalna prvenstva Evrope. To je jedna prilika da pored dobre organizacije svi naši takmičari pa mogu da na domaćem terenu malo rasterećenije probaju da pobede najbolje takmičari iz Evrope. Takmičenje u subotu i nedelju. Kvalifikacije počinju u 10 sati, finale od 18 časova. Učestvuje 250 takmičara iz 26 zemalja. Pa tako je, to je u principu nije to jačina prvenstva Evrope, na prvenstvu Evrope učestvuje 49 zemalja, ali to je jedno ozbiljno takmičenje i to je jedan od 8 evropskih kupova. I to je ovako jedan zaista uspeh za Srbiju, da jedno takvo takmičenje dobijemo licencu i mi zaista ne stajemo na ome. Želimo da ovaj kup posle 3 godine preraste u svetski kup i da se boduje za olimpijske igre. I mislim da ćemo to uspeti da za naredni olimpijski ciklus imamo jedno takmičenje gdje će naši sportisti na domaćem terenu moći da osvajaju i bodove za svetsku rang listu, a na olimpijske igre idu prvi 32 sa svetske rang liste. Pa naša reprezentacija će nastupati u punom sastavu i tu naravno da očekujemo od naših sportista pre svega koji su na svetskim rang listama i koji se bore da odu na olimpijske igre, mislim na Jovanu Rogić, na Kukolja, na Nefedova. Nažalost, Gerasimenko neće moći da nastupa zato što je povredio rebro na treningu i on se sprema za svetske kupe u Samoji za 2 nedelje. Tako će on preskočiti ovo takmičenje, ali svi ostali takmičari od Ljiljane Savanović pa nadalje očekujemo visoke plasmane i pre svega dobar nastup i dobro iskustvo. Da, ministarka i predsjednik Olimpijskog komiteta Vlade Divac otvorit će ovo takmičenje jer možemo se pohvaliti da je ovo i turnir u tenisu. To su 2 turnira u olimpijskim sportovima koja su u evropskim i svjetskim kalendarima i koji se svake godine održavaju.